Na naslovnoj fotografiji videa prikazani su vojnici specijalnih snaga Rusije na liniji Svatovo-Kremenaja. U ranim jutarnjim satima borci Wagnera koji su zauzeli Blagodat Noe, posle njihovog nedavnog velikog proboja iz Solidarskog pravca, pokrenuli su ofazivnu operaciju i operativno opholili sela Paraskovivka i Krasna Gora i presekli sve puteve snadbevanja. Ovo je potvrdio Maniping, drugi proruski izvor i pripadnik artiljerijske jedinice 108. gardijskog kozačkog vazdušno-jurišnog puka Ruske federacije. To znači da je 6 grupa oružanih snaga Ukrajine sada zarobljena unutar ovih sela. Ovi bataljoni uključuju 115. odvojenu mehanizovanu brigadu, 57. motorizovanu brigadu, 103. odvojenu brigadu teritorijalne odbrane, 17. tenkovsku brigadu i 23. gardijski bataljon Legija D, koji se koriste za specijalne operacije.